da se pripreme za borbište broj 1, Jeremin Svetlana, crvena oprema, Vasić Jovana, plava oprema. Bacaj, Gogi, bacaj! Ogi, bacaj ga! Bacaj ga! Hvataj! To! Kreni ga! Borbište broj 2, izlaze Gvozdenović, Jovan i Milovanović, Aleksandar. Samo da proverimo Petrovne borbe i pobedio Petrovića. Nazad! Navuci ga nazad! To! Gvozdenović, Jovan i Milovanović, Aleksandar, izlaze na borbište, a pripremaju se za borbište broj 2. Rajić, Zora, Pater, Šabac, crvena oprema, protiv Bojanih, Stefana, bezbedna Sremska Mitrovica. Ogi, samo judo! Ogi, judo! Gvozdenović, Milovanović, pripremaju se Rajić, Bojanić. Judo, Ogi, baci! Samo judo! Sad, na nazad! Tako treba! Nastavi! Treba ti cijela borba. Samo ga baci! Samo ga baci! Juri glavu, nema treća! Samo baci, čišinje! Lakše ti!